حب يا إخوتي حب يا إخوتي نصافح الموت في خندق جنتي Poslušajte jedan podatak u kome se kaže neprestano u svijetu se povećava pušenje. Pored činjenice da pušenje ubija jednog čovjeka svakih 13 sekundi. Dakle, svaki 13 sekundi, ako se godišnje uzme procenat koliko ih umre od pušenja i podijeli se na broj dana i sata i minuta i sekundi, onda se dođe do podatka da svaki 13 sekundi jedan čovjek umre od pušenja. I pored toga povećava se broj pušača. Dakle, šeitan radi i odrađuje revnosno svoj posao. Nadalje, Džabir ibn Abdullah prenosi da je Allahov Resul a.s. rekao: ko bude jeo bijeli ili crveni luk, neka se izdvoji iz mesdžida, neka se ne približava našim džamijama i neka sjedi kod svoje kuće. Neka sjedi kod kuće. A u Muslimovoj predaji stoji: neka se ne približava našim mesdžidima, jer zaista meleke uznemirava ono što uznemirava čovjeka. Poznati alim Šejh Nasiruddin Albani kaže: to je dakle poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sud u pogledu onoga koji je jeo luk. A luk je koristan za organizam i halal je, nije zabranjen luk da se jede. I ovakav je propis u pogledu onoga koji jede luk pa hoće da dođe u džamiju. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: neka nam se oni ne približavaju, koji su jeli luki, da dođu u džamiju. Jer uznemiravaju meleke, a melek uznemirava ono što uznemirava i čovjeka. A normalno da i ljude to uznemirava. Pa kaže: ovo je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sud u pogledu onoga koji je jeo luk. A luk je koristan za organizam i halal. I kaže Resul alejhi sallam za njega da sjedi kod svoje kuće. A šta je sa onim koji puši cigarete, koje su odvratne i otrovne? Hoćete li uzeti pouku o razumom obdareni? Kaže ovaj alim. Razlog zbog kojeg je poslanik alejhi selam zabranio dolazak u mesdžid onome koji je jeo luk, to je neprijatan miris koji ometa klanjača. Kakav je onda hukum ili propis o pušenju koji je daleko neprijatnijeg mirisa od luka? Pušači svojim neprijatnim mirisom uznemiravaju klanjača. A to najbolje znaju oni koji je Allah dželle sačuvao ovog zla. Ovo je potpuno oprečno sunnetu koji podstiče da se klanjač prije polaska u mesdžid namiriše najljepšim mirisom, da očisti misvakom svoja usta. Prenosi se od El-Bejadija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike došao, a ljudi su klanjali i dizali svoje glasove učeći Kur'an, pa je rekao: zaista svaki klanjač tajno moli svoga gospodara, pa pazite čime ga molite i ne dižite svoje glasove jedne iznad drugih učeći Kur'an. Dakle, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da klanjač diže svoj glas. Zato jer time ometa svoga brata koji se tako isto obraća uzvišenom Allahu. Iako učenje Kur'ana se smatra među najvrijednije ibadete. Kolika je onda strogost zabrane ometanja klanjača neprijatnim mirisom duhana? Kaže Ibn Abdul Ber: ako je muslimanu zabranjeno da uznemirava svoga brata učenjem Kur'ana, uznemiravanje na drugi način je još strožije zabranjeno. Slično ovome kaže i Šejh Zurkani. Pušaču su otežani neki ibadeti, naročito post u dugim ljetnim danima. Potreba pušača za duhanom je daleko veća od potrebe za jelom i pićem. Da bi nakon svega taj časni ibadet posta krunisao onim što Allah dželle šanuhu ne voli. Ovo je slučaj sa obaveznim postom mjeseca Ramazana. A o dobrovoljnim nafilama posta, kao što je ponedjeljak, četvrtak, 3 dana u mjesecu, koji se zovu bijeli dani, ejamul bid, to jeste 13., 14. i 15. dan hidžretskog mjeseca,
Većina pušača na takav post i ne pomišljaju. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: o ljudi, Allah je lijep i ne prima ništa drugo osim lijepo. Tumačeći ovaj hadis, Qadi Iyad kaže: osnova lijepoga je udaljavanje od ružnog i neprijatnog. A Imam Nevevi kaže: ovaj hadis je dokaz da piće, hrana, odjeća i slično moraju biti jasni halal u koji ne ima nimalo sumnje. Dokazano je da od pušenja, pored prije spomenutog i rečenog da šteti zdravlju, da šteti taj okolini i ibadetu koji čini, da šteti njegovom imetku, da šteti njegovom životu, jer ubija isto tako, potvrđeno je da duhan, to jeste njegova upotreba, ima loše posljedice i na ahlak u društvu. Od toga je da često čovjek bude prisiljen, kada ne ima mogućnosti da zapali cigaretu, traži od drugih. Pa je to jedna vrsta prošnje. Dođe i prosi od drugih: hoćeš mi dati jednu cigaretu? Toliko ta ovisnost postaje o tome. Mladić koji puši bude prinuđen da ukrade od svoga oca i od svog komšije da bi kupio cigarete. A sudnice su primijetile da 95% onih koji se bave nedozvoljenim stvarima su pušači. Dalje, ono što ima lošu posljedicu jeste da čovjek pušenjem oponaša druge, oponaša one koji su asije uzvišenom Allahu dželešanu i nepokornim. Gdje se puši? To su birtije, to su razne kahvane sa muzikom i plesačice, to su kockarnice. Kada bi neko došao u džamiju i zapalio cigaretu, da li bi to nama bilo normalno? Ne bi nikako. Svak bi to rekao: šta to radiš, to ne valja, makar i onaj koji puši. Rekao bi drugom: to ne valja. A zar valja i na drugom mjestu? Jer musliman je musliman i u džamiji i van džamiji. Dalje, zar dolikuje pametnom, a musliman svakako treba da bude pametan, da ono što sada stavi u svoja usta, do sekundu dvije baci pod noge i pogazi? Zar su tvoja usta tako niska i tako bezvrijedna, usta iz kojih izlazi šehadet, usta kojima učiš Kur'an, usta kojima Allah pošalje meleka koji stavi svoja usta na tvoja da uzima učenje Kur'ana kada ga učiš? Zar je to tako kod tebe došlo, da ono što držiš u svojim ustima sada do sekundu dvije baciš pod noge i zgaziš? Dalje, što je dokazano da duhan izaziva nervozu. Pa ćete naći pušače da su nervozni i brzo se naljuti i svađaju i psuju i udaraju. I njihov postupak sa ljudima je veoma loš. I isto tako sa njihovom porodicom. Posebno u slučaju kada ne imaju duhana. Ili u slučaju kada poste, pa ga ne mogu upotrebljavati, onda postaju nervozni. I često ćemo naći da prvo čime se iftare neuzubila bude upravo ta cigareta sa haramom. Isto tako pušač daje svojoj okolini i mlađima posebno jedan loš ders i lekciju. Uči druge toj nevaljalštini. A ne ima sumnje da nije isto raditi grijeh skriveno i javno. Razlika je velika. Jer za ono javno što činiš, ne samo da ćeš imati odgovornost za sebe, već ćeš imati odgovornost i za druge. Što si ih naveo, što si bio uzrokom da se oni za tobom povedu. I naći ćemo mnogo djece koja su se propušila, naći ćemo ih da oni pokušavaju imitirati starije. I misle da je to jedna lijepa osobina,
i da to pametni i mudri radi. Pa ćete ih vidjeti ako nađu opušak na ulici ili nađu cigaretu, da na isti način je otresaju, da na isti način pokušavaju te starije, te pod navodnicima mudre i pametne, pokušavaju ih imitirati. Dijete budu, nije mu ni zamjeriti u tome slučaju, jer ono misli da se u svemu na starijeg i na veliko ogleda. A dijete bi želilo na taj način da postane veliko. Kao što neki danas, nažalost, stariji i veliki, nažalost pod navodnicima pametni, misle da će kulturu steći i pamet ako izađu u šetnju sa cukom. I misle da je to moderno, lijepo. To je pohvalno. Allah je stvorio toga psa da tebi izmet čini. I u dvije situacije možeš ga držati. Kao lovačkog psa ili psa čuvara. Ali okrenula se situacija. Pa mjesto da taj pas izmet čovjeku čini, čovjek uzme pa izmet čini psu. Pa ide u prodavnicu pa mu kupi. Pa mu tanjir istrese, servira zapravo, izvinjavam. Pa mu onda nagodi, pa onda hoće obaviti svoju potrebu i pašće ima isto tako svoju potrebu. Pa hoće ovo, pa hoće da ga izvede malo na sukap jer će podivljati u kući i tako dalje i tako dalje. Vidimo da se kod takvi dunjaluk naopako okrenuo, izvrnuo se skroz. Isto tako je dokazano da pušenje kod žena uzrokuje u tome što gube svoju ljepotu, koju im je Allah dao. A da ne govorimo o lošem mirisu koji izlazi iz njihovih usta, o tome kako daje lošu sliku svojoj djeci, i tako dalje, i tako dalje. Šta nam kažu islamski učenjaci o pušenju? Kaže imam Mufesir Abdurrahman Es-Sa'di, pušenje je haram kao i sama trgovina duhanom. Kaže poznati alim El Mubarak Furi, štetnost duhana je dokaz o zabrani njegove upotrebe. Kaže šejh Muhammed bin Salih El Usejmin, pušenje je haram, a potom navodi niz šerijatskih dokaza prije spomenuti. Kaže šejh Ibn Baz, pušenje je haram i nije dozvoljena prodaja cigareta, niti bilo kakva trgovina njima, isto kao i kod alkohola. Onaj ko puši ili prodaje duhan dužan je tražiti oprosta od Allaha dželle ve ala i da se pokaje za ono što je učinio i dužan je odlučiti da se više neće vratiti na to. Ono što vodi u haram i samo postaje haramom. Ono što ne dovodi do vađiva i samo postaje vađiv. Pa tako, miješanje muškaraca i žena, el-ihtilaf, koje dovodi do zinaluka kasnije, je haram, sa jedne strane. I drugo, voda koja ti je potrebna da uzmeš abdest koji je vađib, postaje ti samo traženje vode vađibom i dužnošću. Dakle, to je jedno pravilo iz usuli fikha. Ono što te dovodi do cilja i samo preuzima hukm i propis toga cilja. Dakle, ono što te vodi u haram i samo postaje haramom. Dokazano je danas da države onoliko koliko dobiju carinama i raznim dađbinama od uvoza i prodaje duhana, puno više od toga upotrebe na liječenje bolesnika i na mnoge štetnosti koje duhan izazove. Postavlja se pitanje, kada se spominju razni mezhebi, šta oni kažu o ovome pitanju? Pošto kažemo u to vrijeme nije bilo pušenja, naći ćemo među ulemom raznih mezheba da su kasnije, a pripadnici tih mezheba, da su donosili šerijatske hukumove i sudove u pogledu toga. Pa tako kaže Ibn Abidin, ako se dokažu, a mi smo već rekli on u svoje vrijeme, tada nije mogao to na ovaj precizan način dokazati. Kaže, ako se dokaže štetnost duhana i da u njemu nema koristi, kao što smo vidjeli, se je džuzul ifta'u bi tahrimi. Dozvoljeno je reći da je haram. Po kom mezhebu smijete reći
Po hanefijskom mezhebu. Neka dobro čuju oni koji kažu pa može se, to je mekruh. Šta znači mekruh? To je pokuđeno, to je nešto što ne valja. To je nešto što ne smije se raditi. A kako možemo i šta možemo reći o onome koji je predvodnik muslimana kao imam, stane pred džemat? Loš li je taj imam? I loš li je taj uzor takvim džematlijama? Šafije kažu haram je prodavati duhan. Hanbelije kažu od onoga što je spomenuto od sunneta Resulullahovog sallallahu alaihi ve sellem i govora učenih, jasno nam je da je haram pušiti. A Malikije kažu nije dozvoljeno da bude imam onaj ko puši. Da ponovimo, nije dozvoljeno da bude imam onaj koji puši. Da ne govorimo je li dozvoljeno da bude muftija, da bude kadija, da bude nešto veće i nešto veće. Bez obzira o kome se radilo, ili halifa možda. Kažu, nije dozvoljen imamet onoga koji puši. Niti je dozvoljeno trgovati duhanom. Niti onim što opija. Da ukratko, pošto je ovo dugačka tema, pošto se o ovome dugo nije govorilo i mnogi ne smiju progovoriti jer će se to na mnoge odnositi. A dužnost je reći istinu. I dužnost je pojasniti ovu vjeru. A i ovaj govor i ovi šerijetski propisi i njihovo objašnjavanje, to je sve od naše vjere. I oni koji ne tumače propise vjere i kriju ih, takvi su neuzubillah prokleti od Allaha. A oni koji ih tumače, a krivo ih tumače, oni la yuflihun, kaže Kur'an. Neće nikada uspjeti. Šta znači neće uspjeti? Ne ima im dženneta. A mjesto im je vječno u džehennemu neuzubillah. Krivo tumačite Allahovu vjeru. Dolazi čovjek Božjem poslaniku, alejhisalatu vesselam, pa kaže, eusini, wala tuktir alejje, la'alli ahfad. Božji poslaniče, ovasijeti mi, oporuči mi nešto. Ali nemoj nešto puno, nešto dugo, da mogu upamtiti šta mi govoriš. A onda mu kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, la taghdab. Nemoj da se srdiš. Prenosi Buharija. Wa an Sulejman ibn Surd قال استبدى رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم ونحن عنده جلوس. Dvojica ljudi žestoko se posvađaše kod Božijeg poslanika, ali sad sam, a mi sjedimo tu. وَأَحَدُهُمَا يَسُبُّ صَاحِبَهُ مُغْضَبًا قَدْ احْمَرَّ وَجْهُهُ. A jedan od njih napada ovoga svoga kolegu toliko razljučen da mu je lice pocrvenilo. Kale nebiju sallallahu alaihi ve sellem, a tada reče Božji poslanik alaihi sallallahu alaihi ve sellem. Šta je rekao tada? Kaže, inni la a'lamu kelimeten lau qalaha la zehebe ma ječit. Ja znam nešto. Ako ga bude rekao, sigurno će otići od njega ta sržba. A to je e'udu billahi mine šeitane rajim. Tražim zaštitu i utočište kod Allaha od prokletog šeitana. Ne ima pušenja, ne ima nečega što bismo mogli nadugo tumačiti. Zatim, kada se čovjek naljuti, kaže nam Kur'an, idfa billati hi ahsan. Ti, kada te neko napadne, na najljepši način to odvrati. A ne pušenjem i ne na nekakav drugi način. Zatim, ako je nekoga musibet našao, kaže daj mi da se malo smiri, da zapali. A Allah kaže i da esabetu musibetun, kad ih zadesi kakav musibet, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Oni kažu mi smo Allahov i njemu se vraćamo. Gdje je din od nas? I gdje smo mi od dina? Onaj koji puši. Da desnom rukom uzme da zapali lijevom rukom. Reći će, pa dobro, to nije lijepo, pa će uzeti lijevom rukom. Reći će, pa sam priznaje da nije lijepo. Hoće li desnom ili lijevom rukom? Mi sve znamo kako ćemo sjediti, kako ćemo hodati, kako ćemo spavati, šta ćemo i kako ćemo zarađivati. Sve u našem životu nam je pojašnjeno. Ali još ne znamo kako se puši. Ne znamo kojom rukom. Zatim neki kažu, kada se rastužim, malo mi kaže lahne, malo mi razgali, kad jednu spržim. Najgori je musibet onaj koji nas nije. Najgori je musibet
onaj koji ljude nasmije. Toliki je musibet da ne zna insan bil plako ili bi se smiju. Od budalaštine svjetske. Kaže hadis Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, koga prenosi Ibn Mesud, a bilježi Ahmed. Kada čovjeka zadesi neka briga i tuga, pa kaže Allahumme inni abdu. Dove ove moramo pamtiti. Da živimo sa zikrullahom. I to zikrullahom koji je po sunnetu prenesen, a ne nekakvim izmišljenim koje Allah ne prihvaća i ne priznaje. Pa se čovjek džaba potrudi, a na kraju ništa. Praznih ruku. Ovo je zikrullah koji se prihvaća. I svaki drugi koji je naveden Kur'anom i sunnetom Rasula alaihi sallam. Allahumme inni abduk, wabnu abdik, وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko prouči ovu dovu, od njega će ta briga i teškoća otići. I ko je probao, uvjerio se u to. Da ti je ne znam kakav pritisak, teškoća i tegoba, ovu dovu prouči, ovo ti je, što kažu, biri i lađa. Od prve ruke. I nemoj nikoga više pitat nakon Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem što te tome je poučio. Ukratko da kažemo nekoliko riječi kakav je sud Islama o onome koji se bavi prodajom, kupovinom duhana i koji radi u fabrici duhana. Kada je pitan šejh Salih, Muhammed bin Salih al-Uthaymin, današnji veliki alim, da li je dozvoljeno raditi u tvornici duhana i da li se takva zarada računa halalom, on odgovara. Nije dozvoljeno raditi u tvornici duhana, jer je to učestvovanje u proizvodnji harama. Jer uzvišeni Allah kaže وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى i međusobno se potpomažite u dobročinstvu i čestitosti, u bogobojaznosti. وَلَا تَعَاوَنُوا čujte sada zabrane. A nemojte se potpomagati alel ismi u grijehu, vel udvan i neprijateljstvu. Vettekullah i bojte se Allaha, inna Allahe šedidul iqab, a Allah je taj koji žestoko kažnjava. Dakle, imetak zarađen na ovakvim i sličnim mjestima je haram. Imetak na ovakvim i sličnim mjestima koji je zarađen haram je. I bolji je manji mjesečni prihod u kome Allah dželešanuhu učini bereket, nego više sredstava u kojima nikakvog dobra ne ima. Allah dželešanuhu ne prima sadaku od takvog imetka. Zato je savjet onima koji rade na takvim mjestima da ih napuste i da se pokaju uzvišenom Allahu tebareka wa ta'ala, te da potraže halal opskrbu. A onaj ko se bude Allaha bojao, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, ko se bude Allaha bojao da će mu izlaz, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ i obskrbit će ga odakle se i ne nada, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Ako se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. I nekoliko samo riječi i savjeta onima koji puše kako da se toga putarišu i oslobode. Kao prvo, da se zareknu uzvišenom Allahu dželešanu, da će napustiti taj haram. Dalje, da zamole uzvišenog Allaha dželešanu, njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima, da im on olakša napuštanje toga harama. Jer onaj ko bude radio jedan haram, pa te ove dođe od njega, pa se pokaje i zamijeni te harame dobrim djelima, radi dobra djela namjesto toga, Allah mu te grijehe pretvara u sevabe. Pa neka se niko ne zavara da kaže pa ja ću grijeha zaraditi dosta, pa ću na kraju se pokajati da mi se to pretvori u sevabe. Ti ne znaš koliko ćeš živjeti. I ne daj Bože da ti dođe tvoj eđel u času kada Allahu si asija i kada Allahu si nepokoran. Da takav pred Allaha staneš.
bez teube. Dalje, da se zabavi postom i da poveća svoje ibadete tako da mu se iman uveća i da mu se iman ojača. Tako da će mu biti lakše ostaviti. Dalje, da napusti društvo pušača koji ga na to navodi. Zatim, da ostavi cigarete koje ima i da ih spali i baci i nikome ne dadne, jer učestvuje i on time u haramu. Dalje, da kada mu dođe potreba za duhanom, da euzu prouči i kaže euzu billahi mineš šeitanir rajim, Bože time zaštiti od ovoga harama. Zatim da upotrebljava misvak što više i čisti svoja usta. Zatim da se kloni sjela i društava u kojima će postojati mogućnost da zapali. Ili takvih sjela u kojima se upriliči to uz čaj ili uz kahvu. Pa će ako treba i tu kahvu i taj čaj nečim drugim da zamijeni. Zatim da umjesto toga pušenja pojede nešto od voća, nešto što je Allah od ovih ljepota dao. I da takva osoba shvati i zamisli Allahovu kaznu kojom Allah prijeti za ovo sve što smo rekli. Da zamisli odgovornost pred Allahom kad stane pred njega. Da će odgovarati za sve što je potrošio. Odgovarat će i morat će položiti račun za sve što je u svome životu potrošio. A kako će položiti račun za ovo? Ne ima za to polaganje računa. Nek se sjeti svoje braće muslimana koji umiru od gladi. Koji umiru pod topovima i granatama. A nije odvojio tu marku ili ta sredstva da im pošalje. Neka se sjeti da tada šeitan prisustvuje tome duhanu. Jer šeitan voli pušenje i smrad. Jer šeitan voli taj dim. Jer ga šeitan na taj način čini da kiburi se. Da se oholi, da osjeća da je veličanstven neuzubila, a veličanstvo pripada jedino uzvišenom Allahu dželešanu. Onaj pušač koji je tim iskušan dobro zna šta osjeća u tome trenutku. Dobro zna da osjeća neku veličinu, osjeća nekakav ponos neuzubila. Neka se takva osoba sjeti Allaha uzvišenog. I neka zna kada bi mu smrt došla u tome trenutku, kakav će pred Allah. Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, kao Božji poslanik, kada je bio na smrtnoj postelji, pa jedan od ashaba uđe njemu sa misvakom, on naišareti pa mu Aisha radijallahu anha uze taj misvak, pripremi mu ga, pa očisti svoje zube misvakom i svoja usta. Da čisti usta pred Allaha stane i dođe. On kao Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, koji je odisao mirisom i ljepotom. Onaj koji puši neka se sjeti onih jetima kojima je uskratio to. Neka se sjeti stajanja pred uzvišenim Allahom i odgovornosti pred njim. Neka se sjeti svoje odgovornosti naspram ove vjere. I zar može biti na jedan trenutak bezbrižan i da što kažu pusti svoju pamet na pašu? Zar može tako biti jedan musliman? Zar može jedan musliman biti od onih koji su u gafletu, a Allah nam kaže وَلَا تَكُمْ مِنَ الْغَافِلِينَ, a ne budi od onih koji su u nemaru, koji su nemarni, koji su bezosjećajni, koji hoće da uživaju na ovome svijetu, koji misle da je ovaj svijet podređen njima za užitak. Neka se Allaha uzvišenog takvi poboje i neka se sjete stajanjem pred uzvišenim. Ko se Allaha bude bojao, Allah će mu pomoći. Ako bude pustio šeitanu uzde, neuzu billah, može ga odvesti u puno gore od onoga u čemu se već našao. Molimo uzvišenog Allaha dželešanu, njegovim lijepim imenima, njegovim savršenim svojstvima, da naš ummet oslobodi i kutariše ovog velikog belaja u kome smo se našli. Da nas oslobodi ovih slabosti koje su nas kao ummet pritisle. Da nas ojača u našem imanu. Da nas pomogne u svakome hajru kako bismo čistog i svjetlog obraza stali pred njega uzvišenog tebareka wa ta'ala. Amin ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ومنها به نسعى إلى الرحمن بالإخلاص والتقوى بخوف ورجاء منك يا مولاي كتاب الله دستور ومنهاج به نسعى إلى الرحمن بالإخلاص والتقوى بخوف ورجاء منك يا مولاي بخوف ورجاء منك يا مولاي من القرآن. من القرآن والسنة ينار القلب بالإيمان تهديه دروب الخير والهمة. من القرآن والسنة نستلهم طريق الحق والإحسان نصعد لربى القمة. من القرآن والسنة ينار القلب بالإيمان تهديه دروب الخير والهمة. كتاب الله دستور ومنهاج به نسعى إلى الرحمن بالإخلاص والتقوى بخوف ورجاء منك يا مولاي كتاب الله دستور ومنهاج به نسعى إلى الرحمن بالإخلاص svijetu se povećava pušenje, pored činjenice da pušenje ubija jednog čovjeka svaki 13 sekundi. نستلهم طريق الحق والإحسان نصعد لربى القمة. من القرآن والسنة ينار القلب بالإيمان Da su tvoja usta tako niska i tako bezvrijedna, usta iz kojih izlazi šehadet, usta kojima učiš Kur'an, usta kojima Allah pošalje meleka koji stavi svoja usta na tvoja da uzima učenje Kur'ana. نبينا تمضي شريعتنا تحويها عقيدتنا كنور يستضاء به فتهدينا بهدي نبينا تمضي شريعتنا تحويها عقيدتنا كنور يستضاء به فتهدينا. محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. kaže nam uzvišeni Allah جل شأنه u Kur'anu Kerimu ma farratna fil kitabi min shay. Ništa u knjizi propustili nismo. Što znači da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala pojasnio sve što se tiče nas ljudi, našeg života na ovome svijetu i čak prije nego što dođemo na ovaj svijet i poslije nakon našeg odlaska sa ovoga svijeta. I kao što je uzvišeni Allah spomenuo u svome kitabu propise našeg života, našeg vjerovanja i rada po tome, isto tako njegov Resul Muhammed sallallahu alaihi ve sellem je to u detalje pojasnio i objasnio ljudima tako da ne bude nejasnoća u cjelokupnom ljudskom životu. I tako nas je ostavio na jasnom, čistom putu koji je jasan, koji je tako bistar da je noć kao i dan ne može sa njega skrenuti osim nesretnika. Često nailazimo u našem svakodnevnom životu na pitanja o kojima treba progovoriti i objasniti šerijatski sud. Šta nam Islam izvorni govori o određenom pitanju. Tako da znamo mi po tome raditi i da znamo drugima prenijeti to. Muslimani današnjice iskušani su mnogim belajima, mnogim iskušenjima. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Koji god musibet da vas zadesi, to je zbog toga što su to zaradile vaše ruke. Od ovih mnogih musibeta u kojima danas
muslimani žive jeste musibet u našoj vjeri. To jeste da muslimani danas olahko drže do svoje vjere. Ono što znaju od vjere ne drže se mnogo toga i ne drže mnogo do toga. Ako radi, mnogi opet od njih ne rade to trajno, već ponekada izvršavaju. A oni koji izvršavaju, mnogi od njih naći ćemo da često formalno izvršavaju islamske propise. Bez iskrenog obavljanja kako nam uzvišeni Allah to propisuje. Od toga su nam došli mnogi belaji i musibeti. A jedan od velikih musibeta jeste to čime su danas muslimani iskušani, a to je musibet pušenja. Musibet upotrebe duhana u svakodnevnom životu, tako da se može reći da je to jednostavno postala jedna zaraza među muslimanima. I dužnost nam je progovoriti o toj temi, da se objasni ljudima kakav je islamski stav o tome لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ, da bude helač onaj koji će biti helač nakon što mu se objasni, a da dalje živi onaj koji će živjeti isto tako jasno, da znamo prije ahireta, prije nego što stanemo pred uzvišenog Allaha dželle šanu, šta nam naša vjera o tome govori. O ovoj temi jedan od islamskih alima, šejh Mešhur, kaže da je, koliko je njemu poznato, napisano oko 70 dijela koja nam pojašnjavaju islamski propis u pogledu pušenja i upotrebe duhana. Poznato nam je kao muslimanima da je islam sa svojim propisima i principima došao da sačuva petero kod čovjeka. Došao je da sačuva ljudsku čast, da sačuva ljudski imetak, da sačuva ljudski život i zdravlje, da sačuva ljudski razum i da sačuva vjeru. Sve što se suprotstavlja ovome pomenutom, sve što to krši je zabranjeno. Pa ćemo vidjeti da je svaka vrsta israfa u islamu zabranjena. A israf znači trošiti imetak na nekontrolisan način. I israf biva u čemu? Israf biva u halalu. A kada govorimo o haramima, onda tu nema mjesta o israfu, jer je to nešto još gore. Zatim vidjet ćemo da Allah zabranjuje sve što ljudski razum zabacuje i šteti mu. Pa je zabranio alkohol, droge opojne, pića i droge i sve što ovaj razum uništava. Pa ćemo vidjeti da je zaštitio ljudsko zdravlje i zabranio sve što šteti tome zdravlju. I zaštitio ljudski život. Pa se ne smije ubijati bi gajri hak, bespravno. Vidjet ćemo da je Allah zaštitio ljudsku čast, pa je zabranio ono što ni podaštava ljudsku čast. Pa ćemo vidjeti da je sačuvao vjeru, pa je zabranio ono što uništava vjeru. Da počnemo redom. Kao prvo, dokazano je da duhan šteti ljudskome tijelu. Da nanosi veliku štetu. I to po svjedočenju ljekara, kako muslimana, tako i nemuslimana. A Allah nam kaže: "Fes'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. A ljekari u pogledu zdravlja bolje znaju od nas koji nismo učili to što su oni naučili. Tako ih pitamo kakva je štetnost upotrebe duhana. Kakva je štetnost pušenja? Pa nam odgovaraju. Doktor Salahuddin Abdu Rabbin Nebi, specijalista za nervne bolesti u Egiptu, kaže:
kada pušač dostigne stepen ovisnosti, negativni uticaj pušenja se povećava. Srce gubi sposobnost preciznosti otkucaja, a to se štetno odražava na sami krvni ciklus. Tako da pušač s vremena na vrijeme ima vrtoglavicu. Dolazi do kontrakcije moždanih vena, a u poznim godinama krvni pritisak se znatno povećava. Organi za probavu i disanje također nisu pošteđeni. Pušač gubi apetit i ima žestok kašalj. U slučaju kada oslabi nervni sistem, pušač osjeti utrnulost i malaksavost, to jeste klonulost udova. Na godišnjem kongresu doktora u Americi, održanom u Čikagu 1966. godine, glavna tačka dnevnog reda bila je opasnost pušenja. A kulminaciju zabrinutosti izazvao je podatak da je rak pluća najmanje opasna bolest koja može da pogodi pušača. Dakle, sve drugo što snađe pušača opasnije po njega. Doktor Edward Killer Hammond, direktor statističkog centra u Americi, pri odsjeku bolesti raka konstatuje da je rak pluća zanemariv u odnosu na druge štetnosti prouzrokovane konzumiranjem duhana. Početkom 60. godina ovog stoljeća broj smrtnih slučajeva izazvan rakom pluća naglo se povećao kod oba pola, s tim što su muškarci znatno brojniji. Štetnost pušenja se također ogleda u izazivanju drugih opakih bolesti, između ostalih raka na želucu, oboljevanje krvnih sudova, slabljenje vida. Kod trudnica može čak doći i do pobačaja. A novorođenče koje se rađa biva sa znatno manjom tjelesnom težinom. Svjetske zdravstvene organizacije navode da u Americi svake godine umre oko 346.000 osoba zbog posljedica pušenja. U Velikoj Britaniji 55.000, u Švedskoj 8.000. Statistika također govori da svake godine umre 140.000 malodobnika od posljedica pušenja. Potvrđuje se da 90% onih koji su pogođeni rakom, da su oni bili pušači. 10% oboljelih od raka. Poznato nam je da kada zimi ložimo vatru pećima starinskim, kojih još ima kod kuće, potrebno je svake godine pročistiti odžak, solinare i tako dalje. A kako se čiste ljudska pluća od toga dima koji se svakodnevno u njih ubaci? Kada su uzeli i izvadili pluća jednog koji je umro od raka, izvadili mu pluća, ljekar taj pred svojim učenicima uzima i cijedi iz njih, stišće ih i cijedi, iz njih izlazi crna materija, katran. A kada ih otvara, vidi unutra da su one ćelije, da je to začepljeno, da je to zapušeno. Vidimo kolika je štetnost po zdravlje čovjeka u tome. Vidimo da, posebno u novije vrijeme, mnoge države su ograničile pušenje u sredstvima javnog prijevoza, u zatvorenim ustanovama i na drugim mjestima gdje će ljudi i oni koji ne puše biti pogođeni time. Dokazano je u savremenoj medicini da u duhanu postoji otrov koji se zove nikotin. Pa je dokazano time što je uzet jedan živi zec i u njega su špricom ubacili, injekcijom ubacili su nikotina. Pa je bio vrlo brzo opijen i nakon toga je umro. Jedan njemački ljekar je izjavio da čovjek koji puši, ako uzme nekoliko cigara pa ih ispuši jednu iza druge, to mu ispuni njegova prsa tako da mu se desi
jedna vrsta opijanja. Bude na jedan način opijen. A jedan od onih koji su uzeli da i to probaju, kaže to je sasvim tačno. Dakle, kod takve osobe se dešava jedna vrsta opijanja kao što se dešava opijanje od alkohola. Da vidimo neke statističke podatke u svijetu koji nam govore o štetnosti duhana. 400.000 osoba svake godine, rekli smo, umre u Americi zbog posljedica pušenja. U Italiji 70.000 i tako dalje. Da se podsjetimo ovdje šta to duhan u sebi ima štetno, šta to on u sebi sadrži, pa uzrokuje ovoliku smrtnost i uzrokuje ovolike i ovakve štetne posljedice. Duhan se sastoji iz skupine otrovnih materija, a ne samo od nikotina, kako to smatra većina ljudi. Pojedine supstance koje sadrži duhan otrovnije su od samog nikotina, a neke od njih su sljedeće. Gas, takozvani prvi ugljen oksid, otrovanje. Drugo, olovna materija, jako je otrovna i koncentriše se tako da tijelo nije u mogućnosti da je se oslobodi. Treće, benzoberin, koji je neposredni uzrok raka. Četvrto, nikotin, jako otrovna materija. Ako bi se odjednom 50 mg ubrizgalo nikotina u čovjekove vene, uslijedila bi trenutna smrt. Peto, radioaktivni plonijum nagomilava se u plućima pušača i napada ih. Šesto, katran, to je žuta ljepljiva materija zbog koje požute zubi pušača, a on izaziva karijes i napada nefte. Boja katrana se jasno vidi na filteru ispušene cigarete kao i na prstima pušača. Ovo je ujedno i najotrovnija materija duhana. Sedmo, arsen. Koristi se za uništavanje insekata, a 10% od ove otrovne materije ulazi u pluća pušača prilikom pušenja. Osmo i posljednje, alkohol i druge supstance koje daju okus cigareti i čuvaju njenu vlažnost, dok ne dospije do potrošača. Koji su to šerijatski dokazi, pored spomenute štetnosti od duhana, na koji nam ukazuje Kur'an i sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem? Duhan nije bio poznat u vrijeme spuštanja objave, već je otkriven kasnije. To jeste razlog da direktno nije spomenut u Kur'anu i u sunnetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem po njegovom imenu. Ali svakako znamo da ova vjera Islam kao posljednja objava ne mijenja se do sudnjeg dana i sadrži u sebi šerijatske dokaze od opšteg značaja. I sve što se pojavi, bilo dobro ili zlo, u islamu postoji šerijatski dokaz, hukm u pogledu toga. Evo nekih dokaza u pogledu duhana. Kaže uzvišeni Allah dželle šanu: "Alladine yattabi'una ar-rasul", oni koji slijede poslanika, en-nabiyal ummiyya, vjerovjesnika koji ne zna čitati, ali mu dolazi vahj od Allaha. Alladhi yajidunahu maktuban 'indahum, koga nalaze zapisanog kod sebe fi Tevrati wal Inđil, i u Tevratu i u Inđilu. Ya'muruhum bil ma'ruf, on im naređuje da rade dobra. Wa yanhahum 'anil munkari, i zabranjuje im sve što ne valja. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, i dozvoljava im lijepe stvari. Wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, a zabranjuje im ružne. Ovaj plemeniti ajet zabranjuje sve što je ružno. El-haba'is, ova imenica, ima više značenja. Neka od tih su loše, odvratno, pokvareno, zločudno, nevaljasto. Sve to nosi ta riječ haba'is. Sve što je štetno, sve što ne valja. Jes'alunake mada uhilla lahum. Pitaju te šta im je dozvoljeno, kul, reci im,
uhilla lekumut tayyibat. Dozvoljene su vam lijepe stvari. Ovaj termin al-haba'is obuhvata sve što je odvratnog okusa i mirisa. A obje ove osobine sa sobom nosi duhan. Pored prije spomenute štetnosti po ljudsko tijelo. Zatim nam kaže uzvišeni Allah dželle šanu: "Wala tulqu bi aydikum ila at-tahluk." Nemojte bacati sami sebe u propast svojim rukama. I kaže nam: "Wala taqtulu anfusakum." I ne ubijajte sebe. Innehu kana bikum rahima. Allah je otprije bio prema vama milostiv. Što znači, ako neko upotrebljava duhan, to znači, ako umre i dokaže se da je uzrok njegove smrti bio zbog raka ili neke druge bolesti uzrokovane duhanom, takav se smatra da je sam sebi život oduzeo. Da je učestvovao u oduzimanju svoga života. A onaj ko sebi oduzme život, bit će pačen u džehennemskoj vatri, isto onako onim čime je sebi život oduzeo. Zatim, drugo, Allah nam je naredio da čuvamo imetke. I za imetke ćemo biti odgovorni. I zato je zabranio svaku vrstu israfa. A israf biva u dozvoljenim stvarima. To znači da čovjek pretjera u dozvoljenim stvarima. Israf ne biva u haramstva. Jer haram je haram. I u osnovi ga ne smiješ činiti. A kako tek smiješ pretjerati u njemu? Nego israf bude u dozvoljenim i pohvaljenim stvarima. Kao što uzvišeni kaže: "Wallazina idha anfaqu", opisujući prave mu'mine vjernike, kaže: "I oni koji kada budu davali, dijelili, lem yusrifu", israf ne čine, "walem yaqturu", niti škrtare. Srednje. Dakle, dijele, pomažu drugi. "Wa kana bayna zalika qawama", takvi su u sredini jednoj. Takvi, to je ispravnost jedna. Pa nam kaže uzvišeni: "Wa ati zal qurba haqqahu", i daj pravo svome bližnjem. "Wal miskine", i siromahu, "wabne sabili", i putniku, namjerniku. "Wala tubezzir tabzira", i nipošto nemoj da rasipaš. U čemu da rasipaš? To ome prije spomenuto. Da sve podijeliš pa da budeš ukara. Onda si ti muhtač postao. "Innal mubezzirine", a oni koji rasipaju, "kanu ihwana šajatin", oni su braća šeitanova. "Wa kana šeitanu li rabbihi kafura", a šeitan je još odavno Allahu nevjernik bio. Komentarišući ovaj ajet rekao je Abdullah ibn Abbas: rasipnici su oni koji nepotrebno rasipaju imetak. Ako se nepravedno rasipanje imetka ne ogleda u kupovini cigareta, onda ne postoji nešto što se zove rasipanje imovine. Kada je Ibn Mes'ud upitan ko su to rasipnici, on odgovara: rasipnici su oni koji nepravedno troše svoj imetak. Koji nepravedno troše svoj imetak. A Allah uzvišeni kaže u drugom ajetu: "Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin." I nemojte rasipati, jer Allah ne voli rasipnike. Kaže Ata: ovim ajetom Allah dželle šanu zabranjuje rasipanje u svemu. Dakle, rasipništvo se zabranjuje. Ali ne trošenje na Božjem putu, kao što ćemo naći Ebu Bekra radijallahu anhu, da kod nekoga ne bi bila u ovome nejasnoća. On je znao doći i da cjelokupni svoj imetak na Božjem putu, ali to se ne naziva rasipništvom. Jer iman Ebu Bekra je poseban iman. Pa kada ga pita Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: šta si ostavio svojoj porodici? On kaže: ostavio sam Allaha i njegovog poslanika. Mnogi kada bi ofukarili, postavilo bi se pitanje njihovog vjerovanja. Ali Ebu Bekr to ne škodi. Jer je na tevekulu Allahu, jer se oslanja na Allaha, i onda kada ga pita Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u jutarnjim satima: ko je jutros obišao bolesnika? Kaže Ebu Bekr: ja. Ko je jutros zapostio? Kaže: ja. Sam imam mufesira
Ibn Đerir et-Taberi smatra ovu zabranu opšte važećom za sve u čemu se ogleda rasipanje. A Ibn Kesir kaže mišljenje imama et-Taberija bez sumnje je ispravno. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam kaže u svome hadisu Allah ne voli troje. A u predaji Muslimovoj stoji Allah je zabranio troje. Prvo, rekla kazala, prenošenje riječi, drugo, puno pitanja i treće, rasipanje imetka. Dakle, iz ovoga razumijemo jasno da je kupovina duhana i pušenje bez sumnje rasipanje imovine. U vremenu kada muslimane snalaze nedaće, gladi, kada su obespravljeni, stješnjeni, proganjani, kada im je neophodna pomoć, kada se protiv njih cijeli narodi i države dižu i ubijaju ih i protjeruju, kada im je potrebna pomoć, a naročito materijalne prirode. Kako onda možemo zamisliti jednog muslimana ili jedan muslimanski narod, ummet, da još uvijek se bavi ovim munkerom i tom negativnošću? Kada bi muslimani svijeta odrekli se pušenja samo, to znači da bi dnevno, ako jedan manji procenat njih upotrebljava duhan, znači nekoliko stotina miliona maraka bi se skupilo. Dnevno. Samo od toga pušenja, ako bi se toga odrekli. Kod naših muslimana u Bosni, kada bi se odrekli pušenja, dnevno bi se sakupilo nešto oko 250 do 300 hiljada maraka. Ako kažemo da od 2 miliona muslimana 250, 300 hiljada puši, a dnevno barem po marku da potroše za cigarete. A ima i koji više troše. Znači dnevno bi se toliko moglo sakupiti. I islamski centar svaki bi se dan mogao napraviti. I da ne bude gladni, da ne bude nezaposleni, da ne bude fukare i sirotinji, da jetimi ne budu na čekanju da im neko plati stipendiju da nastave svoje školovanje. Ne bi bilo golih i bosi, a mi ćemo kao ummet za to sve zasigurno da odgovaramo. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam kaže neće se pomjeriti stopala roba na sudnjem danu dok ne bude upitan za svoj život u čemu ga je proveo. O znanju koliko ga je stekao i da li je po njemu radio. O imetku kako ga je zaradio i u šta ga je potrošio. I najmanji dio toga imetka. I o svome tijelu sa čime ga je zaposlio. A u drugom hadisu kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem iskoristi petero prije nego što nastupi petero. Iskoristi mladost prije starosti. I zdravlje prije bolesti. I bogatstvo prije siromaštva. I slobodno vrijeme prije zauzetosti. I život prije smrti. A Allah uzvišeni nam kaže ja ejuhel ladina amanu, ovi koji vjerujete, la ta'kulu amwalakum bejnakum bil batil. Nemojte jesti imetke jedni drugih nedozvoljeno. A od nedozvoljenih stvari jeste prodaja i kupovina cigareta. Pogledajmo neke podatke koji nam govore o tome koliko se na svijetu potroši na cigarete. Godišnji svijet potroši na cigarete 100 biliona dolara. Kada bi se ta sredstva uložila na dobrobit čovječanstva, da se izgrade bolnice, da se siromašni nahrani, da oni koji ne imaju odjeće da se obuku, da se pomogne, zasigurno da bi se čovječanstvo uveliko promijenilo i da bi se život na ovome svijetu uveliko promijenio. Allah uzvišeni nam kaže dalje وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ i ne ubijajte sebe. Ovaj ajet znači i ne ubijajte sebe i ne ubijajte druge. Jer kad muslimane ubijaš, kao da si ubio sebe. Kad sebe ubijaš, ubio si jednog člana muslimanske zajednice. A onaj ko puši ne samo da nanosi štetu sebi, nego nanosi štetu i onima koji su u njegovoj okolini. Prenosi Ubadet ibn Samit i Abdullah ibn Abbas da je Božji poslanik alejhi selam rekao zabranjeno je štetu činiti sebi, a isto tako i drugome.
Ovo je jedan od najjasnijih dokaza iz poslanikova sallallahu alejhi ve sellem sunneta o zabrani pušenja. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ovim hadisom zabranjuje nanošenje štete sebi i drugima. A to smo vidjeli iz citiranog ajeta. Ne ubijajte sebe i ne ubijajte druge, to jeste muslimane. A niko ne može opovrgnuti naučnu konstataciju da pušenje pričinjava štetu pušaču i onima oko njega. قد صدق الذي قال الحل في النضال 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 خندقي جنتي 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 خندقي جنتي